dok sam hodao trgom Bana Jelačića, jedna gospođa Renata Bedeković, Turopoljka, ona me pitala: Ivane, možeš li ih ikako zaustaviti? Ja sam rekao: gospođo, dajem sve od sebe, ali koliko god se ja trudio ne pomaže. I ona je na to rekla: Ivane, evo ti nešto što će ti pomoći. I ona je meni, ima OPG, dala mi češnjak i rekla: s tim, kaže gospodin, protiv đavola i protiv krvopija. I ovo je zapravo zadnje što hrvatski narod, zapravo s čim se može obračunati protiv HDZ-a, jer očito drugih instrumenata nema. Jer kad dođu izbori, onda ljudi daju glas za HDZ i vaše partnere koalicijske, Bandića